Ambasadorica Indonezije u Bosni i Hercegovini pozvala je na jačanje saradnje između dvije zemlje u nekoliko oblasti. Naglasak je stavljen na povezivanje univerziteta ove dvije države. Interes za saradnju, odnosno razmjenu studenata i profesora, obostran je. Ambasadorica se nada da ćemo uspostaviti saradnju između naših univerziteta, univerziteta u Bosni i Hercegovini, univerziteta u Indoneziji. Već sada imamo dvije studentice koje su otišle na univerzitete, jedna je na univerzitetu Indonezija, druga na univerzitetu Bali. I nadamo se da ćemo iduće godine bar krenuti sa mobilnošću studenata i nastavnika. Postoji interes i studenata Indonezije koji bi eventualno došli da bar dio akademske godine provedu na našem univerzitetu. Isto tako sigurno postoji zainteresovani naših studenata, a zašto da ne i o nekim zajedničkim projektima također ćemo razgovarati u budućnosti. I zaista smo eto jako sretni što je ambasadorica Indonezije došla danas u posjetu našem univerzitetu. Nakon sastanka sa menadžmentom, indonezijska ambasadorica u našoj zemlji održala je predavanje studentima Univerziteta u Tuzli o temi razvoja Indonezije u ekonomiji, obrazovanju, kulturi i turizmu.